Dobrodošli u moj novi video. Kao što možete da vidite, sada je već 29.12. kraj decembra. Snimam ovaj video na kraju decembra da bi se vidjela potrošnja u decembru, koji je za sada najhladniji mesec, kako bi što relevantnije imali uvid u to koliko troši ova Hisense 12 inverter klima. Trenutna temperatura napolju je 4,3 stepena, ovdje unutra ovaj merač meri 24,2 stepena sa 51% vlažnosti. Evo, klima radi punom parom, naštalovana na 25 stepeni i sada ja ne bi izlazio napolje. Evo, ovdje se vidi da je tu sve ok što se nje tiče, niti mrzne, niti bilo šta drugo se dešava što ne bi trebalo da se dešava. Sve je potpuno ok. I sad ću da vam pokažem uvid upravo stanje potrošnje ove klime, pošto ona neprekidno radi sad već 3 mjeseca. Tako da ću da vam pokažem potrošnju za sva 3 mjeseca kompletno u ovom videu. Za praćenje potrošnje sam koristio onu smart utrčnicu koju sam već prikazao u nekom videu sa Temua što sam kupio, i aplikacija za to je Tuja. I ako sad vidite, kad ja otvorim aplikaciju, tu mi otvara deo gdje se prikazuje potrošnja po mesecima. Ovdje piše lepo decembar, novembar, oktobar, ovdje piše koliko je potrošilo ta 3 mjeseca. Ovo zanemarite, ova dva u septembru i augustu, jer tu je već bilo povremeno neko hlađenje, ali grejanje sam uključio od početka oktobra i nisam gasio klimu uopšte do sada. Znači, klima nije gašena, apsolutno radi dan i noć. Pošto je oktobar bio relativno topao mjesec, tu je potrošilo 122,32 kW, u novembru je potrošilo 197,21 kW i u decembru, pošto još nije završeno, ostalo još par dana, ali trenutno do sada je, evo kao što vidite ovdje sada je 29. decembar, tako da je za ovih 29 dana potrošilo 324 kW, što je logično pošto je mjesec najhladniji. Tako da očekujem da to će da bude negdje oko 350 kW do kraja decembra, ali vidjet ćemo. Tako da opet, ako pogledamo broj kilovata i ako to pomnožimo sa nekih možda 15 dinara, da je sada kilovat u plavoj zoni u skupe struje, 8 sati preko noći imamo jeftinu struju, to je trećina struje je jeftina, 2/3 su skupa struja. Ali ako računamo da je sve u skupoj struji 350 kW, će da bude neki, po meni, prosek na kraju. To je neka cena od 4.500 do 5.000 dinara mene košta grejanje na ovu Hisense 12 inverter klimu. Idemo sada da vidimo ono najbitnije, to je potrošnja po mesecima i po danima. Ovdje dole su vam prikazani datumi. Ovdje sa ove strane je skala sa kilovatima. Sad ona se menja kako se kilovati smanji, povećavaju, to varira, ali lepo se vidi, tako da možete i da uveličite i da pogledate. I sada idemo, prvo 2 dana nisam ni palio, evo upaljeno je tek 3. oktobra, tako da je tu najviše povuklo nekih čak 13 kW. Ona uvek kad se prvi put uključi, ta najviše potroši, poslije kad održava, to se sve lepo smanjuje i dođe do neke normale, da kažemo. I evo, kao što ovdje već vidite, tu je od 5., 6., 7. već trošila nekih 6 kW, pa evo opet ovdje ima malo povećanje nekog 8., 10., pa je čak 7 i nešto malo preko potrošila tog 8., 10., onda opet neki malo pad na nekih 6 kW, onda je bilo toliko toplo da sam 2 dana čak i ugasio. Evo vidite da nemamo potrošnje, to je bio 11. i 12. pa onda idemo polako, opet kreće sa radom i onda imamo, evo kad kliknemo ovdje, tačno mi gore ispiše kolika je bila potrošnja, evo 472 kW tog dana.
tako da to su sve neke smešne potrošnje od 4-5 kW dnevno. Ovaj mjesec ćemo brzo da prođemo, pošto kažem nije toliko bitan za vas, ali evo tu je opet nekih 6, pa je ovdje nešto najviše bilo isto tako 4,30 i već kraj oktobra je tu sve bilo oko nekih 4-5 kW, čak i manje. Kažem, taj mjesec je sa potrošnjom 122,32 kW. Idemo na novembar brzo i njega da prođemo. U novembru situacija malo povećana sa potrošnjom, ali opet, kažem, evo sve to varira, sam start nekoliko prvih dana između 1 i 4 kW i to se sve zadržavalo oko 4-5 kW do 11. novembra, onda je počelo malo više da troši, naišao je hladniji taj period, pa je potrošnja skočila između 6 i 8 kW do nekog 15. novembra, pa se opet malo smanjila i tu je sve neka varijacija između 4, 6 i 7 kW i to je sve trajalo do 22. januara, do 22. novembra je bilo tako oko 6 kW. Onda je blagi skok zabeležen 23. i 24. Tu je potrošila po mojoj proceni negdje oko 11 kW. Sad ćemo da vidimo da je 11,15, drugog dana 11,1, pa opet malo neko mali pad potrošnje na 7 kW i na 8,32, to je 25. 26. i onda 27. 28. 29. su bili oko 12 i između 12 i 15 kW do kraja novembra. Tako da smo ceo novembar prošli sa 197,21 kW, što je isto ok potrošnja, ništa preterano, čak što više po meni izuzetno i mala potrošnja, jer ja grejem stan, kao što sam rekao, od 70 kvadrata, doduše stan je u pitanju, imam pasivno grejanje od strane komšija, ali opet za 70 kvadrata ovo je baš niska potrošnja. I sada idemo u ovaj decembar, gde je potrošnja 324,95 kW. I tu kada uđemo u decembru, po danima potrošnja ide ovako. Znači 1. i 2. decembar je to između 12 i 15 kW. Tačnije evo 12,71, 13,97, pa onda ide neki mali pad 3. decembra na 9 kW. Kažem, okvirno neću da čitam ove sitne brojke, pošto vam to nije zanimljivo. 4. decembar 7, 5. decembar 6,70, 6. decembar 7,5, 7. blizu 8, 8. isto oko 8. Pokazat ću vam svaki dan u decembru da bi vi možda uporedili sa nekim vašim merenjima. Ovdje imamo 9. 8,88, 10. 9, 11. 11, 12. 10, 13. 11,5, 14. 11, 12, 15. 14, 17, 16. 14, 19, 17. 13,5, 18. 11, 69, 19. 12, 20, 20. 12, 08, 21. 9, 22. 11,
23. 12.80, 24. 11.5, 25. 14, 14.89, 26. 16 i 53, 27. 15.86, 28. 13 i ovo je trenutno danas 29. koji još se nije završio. Znači decembar za sada 325 kW, što je po meni izuzetno dobra potrošnja, jer iskreno ako to pogledamo, ako uzmemo neki prosjek, evo za 29 dana 325 kW, to je oko nekih 11-12 kW dnevno prosječna potrošnja u decembru, koji je onako solidno hladan, temperature se sve vrte negdje oko 0-5 i ne mogu da kažem da nisam zadovoljan, tačnije ja sam prezadovoljan sa potrošnjom ove moje Hisense klime. Vidjeli ste, imam video o njoj i kad sam je ugrađivao i kako je radila na hlađenju. Ja sam iskreno očekivao veću potrošnju ove klime. Imate i video da sam snimao onu staru Mideu on-off klimu, koliko ona trošila u grejanju, tako da ova klima generalno troši manje od one Midee, što je logično. Midea je on-off klima, ovo je inverter klima, ona je stara bukvalno 2 decenije u odnosu na ovu i starije tehnologija, ali razlika u potrošnji postoji, samo nije prevelika. Ona klima je, koliko se ja sećam, negdje u prosjeku trošila oko 16 kW za grejanje. Kada sam merio par dana, nju nisam ovako merio sva 3 mjeseca, jer nisam imao aplikaciju kao sada i utičnicu, ali je realno ovo ima nižu potrošnju, jer sada ne mogu da kažem ovo je drugi stan, druga izolacija. Ne, isti je stan, ista izolacija, isto je sve, isti način grejanja i slične su i temperature, tako da ova klima definitivno troši za oko četvrtinu manje u odnosu. Sad to nije drastično kao što sadašnji trgovci pričaju, ali je veoma povoljno na duge staze. Četvrtina struje je opet, kad se to skupi i na hlađenje i na grejanje, dosta velika ušteda i realno se brzo otplate ovi novi uređaji. Tako da toliko od mene u ovom videu. Vidjeli ste sve, u komentarima ostavite kakva su vaše iskustva ako ste merili, da uporedimo moje merenje sa vašim merenjima.